أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين نستعينه ونستغفره ونستهديه ونسأله الكرامة فيما بعد الموت لنا والجميع المؤمنين ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وولانا محمد عبده وحبيبه ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهداة المهتدين وخاصة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسلم تسليما كثيرا قال الله تعالى في كتابه العزيز ادعوا إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن وقال النبي عليه الصلاة والسلام لا حسد إلا في اثنتين رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق ورجل آتاه الله حكمة فهو يقضي بها ويعلمها أو كما قال لقى براتشو Danas malo o hikmetu, ali prije nego što progovorimo šta je hikmet, da kažemo, Allah Dželešanuhu kaže, kad efleha men zekaha, kad govori o nefsu, kad Allah Dželešanuhu uspio je onaj ko očisti, pročisti, svoj nefs. Malo prije smo čuli kad kaže Allah dželešanu felatu zeku enfuseku. Nemojte vi čistiti svoj nefs. Nemojte se vi pravdati. Nemojte vi sebe isticati. Wallahu a'lamu bimen itteka. Pa kako ovo dvoje pomiriti sad? Vam je Allah dželešanu kaže nemoj ti sebe čistiti, a vam kaže uspio je ko očisti svoj nefs. Kako ovo dvoje? Mi govorimo o onim stvarima koje će popraviti naš nefs, koje će popraviti naše stanje i u našim očima i u našem okruženju i kod Allaha dželešanuhu inša Allah. Nastojimo. Koji je najbolji sistem? Kaže, ko svati Allaha dželešanuhu, ko pojmi Allaha dželešanuhu i ko ostane ustrajan čuvajući se njegovih naredbi i bježeći od njegovih zabrana zeket nefsu njemu će se nefs pročistiti zbog toga govorimo o svim ovim lijepim osobinama koje bi čovjek trebao imati da stekne koju od njih da bi se primako Allahu Dželešanu. Allaha mnogi ne doživljavaju na pravi način. Nisu spoznali Allaha Dželešanu. O njemu ne pričaju onako kako Allah Dželešanu govori o sebi. 99 lijepih imena. Da počnemo svako pojedinačno gledat šta znači. Vidjeli bi koliko onda ima milosti, oprosta, pomoći, plemenitosti, darežljivosti i ostali lijepih stvari. I vidjeli bi da je vrlo malo Allahovi Dželešanuhu lijepih imena koja govori o žestini, o kažnjavanju, o zamjeranju, o osveti. Kaka je naša priča kad pričamo o Allahu Dželešanuhu? O toliko ljepote i toliko dobrote mi pričamo samo o tome kako će kazniti. Poslanik alejhi salatu vesselam kad govori između ostalog o Ramazanu, kad je rekao tri puta amin, kaže, Džibril mu je rekao, i neka je proklet ko dočeka i isposti mjesec Ramazana, a ne zasluži dženeta u njemu, reci amin, ja sam rekao amin. Što? Zato što je toliko lahko
Nije što je teško ispostiti Ramazan, nego toliko je lako džennet zaraditi u Ramazanu da Džibril proklinje prvog gospodar svjetova, Allah Đelešanu, pa Džibril prenosi njegove riječi, pa poslanik alejhi salatu vesselam na sve to viče amin. Zato što je nevjerovatno lako dobiti uz Ramazan džennet. Zaposti i nemoj harama činiti. Eto. Druga stvar, kod koga ostari jedan ili oba roditelja, on ne dobije dženneta. Reci amin, ja sam rekao amin. Ko je roditelj, on zna kako lako prašta svom djetu. Bez obzira koliko dijete zijanilo, mi roditelji znamo šta treba dijete uraditi da bi mu sve halalili. Nešto da govorim pri djecu, ima ovdje djeci, iskoristit će. Ali mi znamo. U čijem se društvu spomene tvoje ime, on ne donese salavat na tebe. Nek je proklet. Jel stvarno teško kazat kad se spomene poslanik alejhi salatu vesselam, Allahumme salli ala Muhammed. Allahumme salli ala Muhammed. Četiri riječi. To je posve lako. I kad govorimo o Allahu Đelešanu, da govorimo na ovaj način. Allah Đelešanu govori, pozivaj Allahu mudro, sa hikmetom, sa svrhom, suštinom i lijepim savjetom, ne grubošću. Lahko je biti grub, lahko je rasčerat, treba privući sebi. Vođa dilhum billeti hi ahsen. I kad je raspravljaj s njima na najljepši način. Nekad ne znamo lijepo raspravljati. Evo, govorim o sebi. Ne znam lijepo raspravljati. U svakoj situaciji. Nekad znam, nekad ne znam. Pogotovo ako je ona druga strana bezobrazna, onda pogotovo ne znam lijepo pričati. Ali Allah Đelešanu kaže, pozivaj mudro, lijepim savjetom i lijepo raspravljaj s njima. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, nema zavidluka osim u dvije situacije. Čovjeku kojem je Allah Đelešanu dao imetak i on ga troši na pravi način. Njemu zavidi. Da je i meni nako, pa da i ja moram nako trošiti. I kaže čovjek kojem je Allah Đelešanu dao mudrost i on kaže po njoj sudi i druge podučava njoj. Znači, mudrost nije nešto što se ne mere naučiti. More se naučiti. Dolazi sa starošću, ja, ali dolazi i sa školom. I sa učenjem pred pametnim ljudima. Uzimaš znanje i uzimaš od njega taj hikmet. To mora imati različito značenje. Ali jedno od značenja je reći ono što treba na mjestu gdje treba i u vrijeme kad treba. To je hikmet. Ono što mi kažemo ubo. Tamam rekao kad treba. I šta treba. Allah Đelešanuhu nekad hikmet u Kur'anu spominje kao zakon, kao šerijat. Pa kaže riječima Ibrahima alejhi selam: "Rabbena wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatike wa yu'allimuhum al-kitaba wal-hikmata wa yuzakkihim." Gospodaru naš, pošalji im od njih poslanika koji će ih podučavati knjizi i hikmetu i koji će ih očistiti. Nekad je u značenju vjerovjesništva, poslanstva. Pa kaže Allah Đelešanu za Davuda alejhi selama: "Ošededna mulkehu wa atenahu al-hikmata wa fasl al-khitab." Učvrstili smo njegovu vlast,
dali mu mudrost, hikmet, vjerovjesništvo i odrešit čist, jasan, jezgrovit govor. Nekad je, kaže, u značenju fikha, kada Allah Dželešanu kaže yu'til hikmete men ješa, omen yu'til hikmete fakad utije hajren kesira, oma je zekeru illa ulul elbab. Kaže, daje hikmet, daje razumijevanje vjere, fik, kome hoće. Allah Dželešanu to daje kome hoće. Ne meremo kazat daje svima. Svima je ponuđeno, ali on daje kome hoće. A kome je dato hikmet, kome je dato razumijevanje vjeri, njemu je dato mnogo dobro. Oma je zekeru illa ulul elbab. Ali to more skontat samo pametan čovjek. Ko to nije skontu, ne možeš mu pomoći. Jer Allah Dželešanu kada je to pametan konta. Što njemu jest data mudrost, meni nije. Allah Dželešanu rekao da daje kome hoće. Što meni nije dao? Ne znam ja. I to je njegovo. Daje kome hoće. Ko skonta da Allah Dželešanuhu dijeli šta hoće i kome hoće, on je pametan. Ko nije to skonto, on nije pametan. Prosta matematika. Pa što meni nije dao? La ilaha illallah. Eto. Bilježi se od Hazreti Ibn Abbasa da je rekao: poslanik alejhi salatu vesselam me zagrlio na prsa, stavio me na prsa i rekao: Allahu moj, alimhul hikmete, gospodaru, poduči ga hikmetu, suštini, srži, fikhu, znanju, Kur'anu, poduči ga, ja rab. Nek on, i on je razumio Kur'an, i on je tumačio Kur'an, i zovu ga morem ovog ummeta. Na drugom mjestu, hibrul ummet, tintom ummeta. Jer on je tumačio Kur'an. I ono što ni Hazreti Omer nije mogao skontati iz Kur'ana, Hazreti Ibn Abbas bi mu rastumačio. Bio je na tom stepenu. Nek je bio dijete. Sprem Omera bio dijete, ali kaže i on mu je, tumačio mu je određena ajeta koja ni Omer nije mogao skontati. Ali Omer je bio pametan čovjek, pa je znao da Allah Dželešanuhu nekom da, nekom ne da. Ibn Abbasu je dao. Kaže Hazreti Selman, piše pismo Hazreti Ebu Derdau: znanje je kao izvor. Izvori vode. I Allah dadne da se njime koristi ko hoće. Znači, Allah Dželešanuhu uputi čovjeka na izvor. Evo ti izvor, napisi. A primjer mudrosti koja se šuti je kao primjer tijela bez duše. Imaš mudrost, imaš znanje, šutiš o tome, nećeš da kažeš, kada to je kao tijelo bez duše. Isa alejhisselam kaže: ne bacaj biser pred krmad, jer ona neće ništa korisno učiniti sa biserom. Krme ne zna šta je biser. I ne daj mudrost onom koju neće. Ko neće mudrosti, ko neće znanja, nemoj mu ni davati. Jer je mudrost, kaže, bolja od bisera. Ovo su riječi Isa alejhi selama. Jer je mudrost bolja od bisera. A onaj ko odbija mudrost, gori je od krmka. Kaže Kesir ibn Murre: nemoj laž, budalaštinu, besposlicu pričat pametnim ljudima. Kaže, pašćeš u njihovim očima. Nećete plaho cijent.
Nemoj kazivat mudro maloumnicima. Zamrzit će te. I počeće o tebi laži pričat. Ti govoriš mu, a on kaže, on to izmišlja. Samo zato što je on malouman. Što ne mere skontat. On ne mere skontat i onda kaže što ti govoriš laži. Nemoj znanje zakočit pred onim koga je dostoja, kome znanje pripada, kome treba kazati znanje. Nemoj. Jer kad je otac ćeš biti griješan. Nemoj znanje davat nekom ko to nije dostojan. Pa da kad je budeš neznalica. Imaš kad je obavezu spram svog znanja, kao što imaš obavezu ispram svog imetka. E hajte sad u ovo upakujte jednog hođu koji treba da kaže ljudima i znanje i mudrost, i, a ne zna šta je ima u svom džematu. I bit će naravno i onih koji ga mrze, i onih koji će kazati za njega da nema pojma, da laže, i za onih koji kažu da je ne znam ovo ili ono, sve ovo što je nabrojano u ovoj rečenici. Ne mere se svima udovoljiti, nema šanse. A imaš drugu obavezu prema Allahu Dželešanu koju moraš kazati. I to tako hoda. To tako hoda. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, neće u džennet ući onaj ko prenosi tuđe riječi da bi zavadio. Neće ući u džennet. U drugom hadisu kaže, najbolji Allahovi robovi su oni koji kad ih se vidi, kad sjeti se Allaha. Kad vidiš tog čovjeka, sjetiš se Allaha. A najgori među Allahovim robovima su oni koji šire glasine, koji zavađaju prijatelje i kaže koji iznose mahane nekom koje je nevin od toga. To su najgori Allahovi Dželešanuhu robovi. Teško je udovoljiti ljudima. Nema šanse. Nije se, kaže, rodio koje svijet ugodio. Nema ga. To što čujemo nešto, trebamo staviti na vagu. Pa vidjeti, jesam li ja taj ili nisam taj? Ako jesam, evo popravit ću se, pa neću više biti. Ako nisam, jesno je briga što priča o tome. Ja se naslušao i viceva i ružnih stvari o hođama. Nisam se uvrijedio jer ja nisam taj. Nisam taj. To što pričaš, nasmijat ću se i to isto ko i ti. Neka ću biti ljut što se to dešava. Ali ja nisam taj. Kao što sam čuo jako lijepi stvari o hođama i nastojim da budem taj. I da mi bude drago što jesam od tih insana. Kad neko govori i ističe neku negativnu osobinu, nemoj misliti, evo ga, mene je prozvao. Nego nastoj otkloniti tu osobinu od sebe. Nema ti je više. I onda ćeš biti rahat. Uz dovu Allahu Dželešanu da ovaj Mubarec Ramazan omogući nama svima i svim vjernicima na dunjaluku da ga hajrli isposti i dočekaju Bajram oprošteni od grijeha i zaslužni Allahovog Dželešanuhu, Rizaluka i Dženeta. Amin. Kulu kauli hada. Astagfirullah li wa lakum.